Nakon petog mesta Milenka Sebić u pojedinačnom finalu, u gađanju vazdušnom puškom i osvojene olimpijske kvote. U istoj disciplini naš tim je bio sjajan u drugoj fazi ekipnog takmičenja kada je izborio duje za zlatno odličje sa Rusijom. Bolji početak Rusa presudno je uticao da naša ekipa većim delom borbe za zlato bude u zaostatku, što su iskusni protivnici preciznijim gađanjem u finišu iskoristili i potvrdili pobedu. Naša ženska ekipa pištoljem popravila utisak iz pojedinačnih kvalifikacija osvajanjem ekipne bronze. Zorana Runović, Brankica Zarić i Jasmina Milovanović ubedljivo su u direktnom duelu savladale Poljsku i tako došle do pobedničkog postolja, čime su nastavile sjajan niz sa prethodnih šampionata. Muška ekipa pištoljem bila je peta i na taj način je ostala nadomak borbe za bronzanu medalju. U sredu su na programu nadmetanje mešovitih parova puškom i pištoljem.